Antelija je jedno od omiljenih turskih letovališta različitim tipovima turista. Bilo da putujete sa porodicom i decom ili idete na letovanje sa partnerom ili sa društvom. Antalija je tu da zadovolji sve vaše potrebe budući da je ponuda raznovrsna. Ljubitelji noćnog života mogu uživati u dobrim klubovima koji su dovoljno udaljeni od smeštaja, pa ni onima koji su došli na odmor neće remetiti isti. Oni turisti koji su došli da uživaju u sunčanju i kupanju mogu da obiđu različite plaže u gradu i okolini. Putnici koji vole shopping, elitne restorane sa pogledom i kvalitetom hranom, kao i luksuzne Antalija hotele. Također će provesti kvalitetan odmor u glavnom gradu ove regije. Antalija je jedno od najpopularnijih letovališta među srpskim turistima. Ovo tursko letovalište se nalazi u Antalijskoj regiji na Mediteranu. Čitava regija spada pod Mediteransko obalu Turske i nalazi se na jugozapadu zemlje. Grad je smešten u podnižu planine Taurus i najveći je u čitavom regionu. Ako ste u individualnom aranžmanu možete najprej do Istambula, bilo avionom ili za romantičare vozom, duž trase nekadašnjeg Orient Expressa ili autobusom. Od Istambula možete autobusom ili s turskim aviokompanijama. Mi smo iz Beograda odlučili se za agenciju Fibula najisplativije ići preko agencije, jer ona organizuje letovanje za mnogo veći broj turista, pa smo dobili i velike popuste kojih u individualnim aranžmanima ne možete ni zamisliti. Svaka varijanta za koju ste čuli od prijatelja je verovatno dobra, jer se radi o prestonici turskog turizma koje vode mnogi putevi. Antalija iz godine u godinu privlači sve veći broj turiste iz Srbije, budući da je ovaj biser turskog mediterana većinom sastavljen od luksuznih rezorta i hotela, a usluga je često all inclusive. Između ostalog, brojni su izleti kao aktivnosti koje ovo tursko letovalište i kompletna revijera mogu ponuditi turistima tokom njihovog odmora. Mora. Ako ste razmišljali da leto provedete u Turskoj, ali još uvijek niste odlučili da li je ovo pravo letovalište za vas, mi vam prenosimo utiske koje smo doživjeli u Antaliji kao turista, putujući sa Fibulom Travel iz Beograda. Najspletivije je ići preko agencije, jer on organizuje letovanje za mnogo veći broj turista, pa smo dobili i velike popuste o moru, plažama, gradu, smeštaju i raznim aktivnostima koje su nas oduševile. Grad je podeljen na dva dela, stari i novi deo Antalije. Novim delom grada dominiraju bulevari, barovi, kafići kao i tržni centri. Stari deo grada smestio se oko Luke. U starom delu grada nalaze se uske krvudave ulice, hamami, džamije i stare tradicionalne kuće. U centralnom delu nalazi se veliki trg gdje se održavaju mnogobrojne izložbe i prestave. Ovaj deo grada naziva se Kalići. Ukoliko ste ljubitelji istorije, Antalije će imati lepu ponudu za vas. U gradu se nalazi interesantna džamija koja potiče s prve polovine 13. veka koja je prvobitno bila sagrađena kao Hrićanska crkva. Upravo ovde smestio se etnografski muzej sa interesantnom posadkom čilima, nakita i drugih eksponata. U gradu možete posetiti arheološki muzej Hidrikilik Kula iz rimskog doba, odakle se danas pruža jedan od najlepših pogleda, znamenitosti koji nikako ne smete propustiti. Jedna od turističkih atrakcija Antalije svakako je svakako i akvarijum. Ovdje možete plivati sa ražama, ajkulama, prolaziti kroz jedan od najvećih svjetskih podvodnih tunela na svetu. Ukoliko ste ljubitelji biciklizma, sportova na vodi, ronjenja, skijanja na vodi, jedrenja, Antali je definitivno ima dobru ponudu i za vas, budući da su ovo jako popularne aktivnosti za turiste. Izleti čamcima gde se obilaze najlepši delovi obale predstavljuju još jedan vid zabave u ovom turskom letovalištu. Ukoliko se odlučite za letovanje u Antaliji, u blizini grada možete oživjeti u mnogobrojnim prirodnim lepotama, poput vodopada Duden, čija se voda u uliva direktno u more. Poznati su još i vodopadi Manavgat kao i jezero Nilufer je još jedna prirodna lepota koju ne biste trebali da zaobiđete. Antalije, restorane i kofići, ukoliko ste ljubitelji jake i začinjene hrane kao i slatkiša od testa, onda je turska kuhinja prava za vas. Ona se bazira na začinjenom levenom i komadnom mesu, mnogobrojnom različitom povrću i salatama, neretko ribom i morskim plodovima, kebab, knedlad mesa, burek pita, a slatkiša razne vrste baklava. nezasavni su delovi njihove ponude u restoranima. Kad je izbor restorana u pitanju Antalije, vam toga neće faliti. Najluksuzniji su oni koji su smešteni u samo šetalište topla je suva mediteranska klima, čitavi Antalijskoj regiji. Donela je veliki broj sunčenih dana. More je izuzetno toplo, a kompletna obala je poznata i po mnogobrojnim lepim plažama. Duž same obale nalaze se mnogi luksuzni hoteli i restorani. Zabava za decu u Antaliji ima na svakom koraku. Od parkova sa klaskalicama, toboganima preko Luna Parka, Aqua Parka u samom mestu, peskovite plaže, hotela sa brojnim bazenima za najmleđe. Priči nikad kraja, a postoji još puno toga. Što bi rekli naši stari, valja ostaviti da i sami nešto istražite. Ako se odlučite za ovu destinaciju, srećem vam put i uživajte u Antali. Mi smo uživali sa turističkom agencijom Fibula.